sinoć sam rekao unutar svoje porodice. Jedno pitanje za njih. Ovako pitao sam porodicu. Jeste spremni večeras Allahu da odete? Sa svim onim što nosite u vaša prsa. I da legnete u kabur i da budete potpuno mirni, da ćete imat blagoslov gospodarstva i svjetova. Treba mi ovo stanje znosti jednim prema drugima. Ali mi da pitamo sebe. Večeras, kad odem svojoj kući, kad ugasim svjetlo, da zamislim da je to kabur. Ne ona udobna postelja, nego kabur. Zaklapam oči, tu sam, munkiri neki dolaze. Tu su, blizu su. Trebaju nastupit pitanja. Treba dat odgovor. Treba ići dalje. Imamo li mi za to snagu i moć? Imamo li obraz sreste sa gospodarom svih svjetova da mu kažemo živjeli smo u izobilju? 30, 40, 50 godina. A da mu dođemo sa, ne daj Bože, licemjernim odnosom prema njemu. I da nam je samo bajrak Allahove te barake otala vjere bio da bude dio našeg života, odnosno folklora. Da bi mogli lakše ljude da varamo. I da bi imali bolju prođu zbog našeg dunjaluka. Na nama je da sumiramo stvari svake večere, vallahi. I da imamo jednu svesku. Da imamo svesku koju nam niko ne zna sem Allaha. Analizirajmo naš dan. Šta je bilo za Allaha, šta je bilo protiv njega. Šta je za mene, šta je protiv mene. Sa čime je Allah zadovoljan, sa čim je Allah zadovoljan. Onda ćemo imati realnu sliku. Da možemo govoriti, da možemo da mijenjamo stanje umeta, da mijenjamo stanje zajednice, da mijenjamo stanje onako kako će Allah te barake u ta'ala biti zadovoljan. Pa je na nama da mijenjamo svoj odnos prema gospodarstvu i svijetu.